No da vam predstavimo i ekipe, domaćin Partizan u beloj opremi, broj 4 Đorđević, 5 Danilović, 6 Lončar, 8 Stevanović, 10 Šarić, 11 Trebrača, 12 Šilobad, 13 Koprivica, 14 Dragutinović i broj 15 Nakić, trener Želimir Obradović. Ekipa Juventuda u zeleno-crnoj opremi, broj 4 Ruf, 5 Džofreza, 6 Tomas Džofreza, 8 Vilja Kampa, 9 Pardo, 10 Thompson, 11 Prisli, 12 Morales, 13 Albert i broj 14 Lorenz. Sudije ovoga susreta su Gerard iz Engleske i Malivo iz Francuske. Svakog trenutka, evo upravo ovoga momenta, susret je počeo, publika kao što imate prilike da čujete oglasila se, jer kako kažu, ona ovde vodri svoju ekipu, a to je Partizan. Juventud u napadu. Loptu ima Vilja Kampa. Skoro sve susrete Partizana u Fuenlabradi pratilo je oko 4 do 4,5 hiljade gledalaca. Maksimalno je bila ispunjena utakmica osmine finala B grupe prvenstva Evrope za košarkaše. Gest košarkaša Partizana koji je izazvao aplauz. Sudije nisu mogle da se dogovore kome će pripasti lopta. Ipak odlučili su to crno-beli da predaju loptu košarkašima Juventuda. Igra se prvi minut utakmice. Rezultat je još uvek nerešen, bez pogodaka, 0-0. Prva petorka Partizana, Đorđević koji ima loptu, Koprivica, Šarić, Danilović i mladi igrač sa brojem 11, Željko Rebrača. Poželimo Partizanu na samom početku ovoga susreta i tekako dobru igru i mnogo uspeha, jer kako su rekli Beograđani, i tekako bi im značila dva boda posle onog izuzetnog podviga, možemo slobodno reći, koji su Beograđani napravili u Milanu kada su savladali Philips. Danilović je bio najbolji u skoku i pogodak Danilovića. Dva poena se priznaju, ujedno to je prekršaj koji je napravio u napadu Stevanović. Prisli imao loptu, poslao je do Moralesa. Igra je na trenutak zaustavljena jer sudije pokazuju da je to prekršaj koji je napravio Danilović. Prva lična greška košarkaša Partizana. Džofreza, Vilja Kampa, još jednom lopta do Vilja Kampe. Džofreza, Prisli. Nepropisno je zaustavljen Juan Morales, visok 211 cm i to je prvi prekršaj Slaviše Koprivice. Dva prekršaja košarkaša Partizana, koliko su u dosadašnjem toku načinili i košarkaši Juventuda. U napadu Juventud, lopta je na trenutak bila kod Čofreze pa je Ruf imao. Evo sada pokušaja Prislija, a izašao je Carlos Ruf. Lopta sa strane za Juventud. Džofreza, Vilja Kampa, prvi poen Španaca, 2-2. Istekao je i drugi minut igre u prvom poluvremenu. Partizan u napadu, kapiten Đorđević, pa Koprivica. I vrlo lepo, Koprivica postiže prve poene i vodstvo Partizana od 4-2. Dobro je skočio Rebrača. Đorđević predvodi napad Partizana.
publika je, što se i očekivalo, izuzetno bučna, bodri Partizan i to je dobro. Sudije pokazuju da je prekršaj napravljen na Đorđeviću, to je druga lična greška Džofreze. Lopta sa strane za Partizan, Šarić i još jedan prekršaj ovoga puta. Sudije sviraju da su nepropisno startovali košarkaši Partizana, tačnije da vidimo, pokazuju da to je prekršaj za našeg Danilovića. Villacampa. I pogodak za Juventud. Vodstvo Španaca od 5-4. Rebrača. Koprivica. Đorđević. Izvinjavam se, poštovani gledalci, pošto se nalazimo u gledalištu, na trenutak nisam najbolje otpratio akciju Juventuda, jer podigli su se gledalci i nisam mogao najbolje da vidim ko je zabeležio poene za ekipu Juventuda, ali nastavljamo da pratimo akciju i napad Beograđana i to je bio prekršaj Juana Moralesa. Prva lična greška Moralesa na liniji slobodnih bacanja Slaviša Koprivica. Dva bacanja za Koprivicu. Njegov treći poen. Oba puta Koprivica vrlo siguran. Vodstvo Partizana 6-5. Četvrti minut igre. Prekršaj Rebrače. Corny Thompson. Prvi poen Thompsona. Rezultat 6-6 i vodstvo Juventuda 7-6. Dva poena Thompsona i slobodnih bacanja. Partizan u napadu. Nakić. Šarić. Van linije 6-25. Prekratko. Rafael Džofreza. Thompson. Prišli. Još jednom lopta do Thompsona. Da vidimo šta će sada uraditi. Promašio je Morales. Partizan u napadu. Nakić. Rebrača. Šarić. Nakić. Nema pogotka za Partizan. Peti minut igre u prvom poluvremenu. Na drugoj strani Villacampa ne greši, to je njegov četvrti poen. Ponovit ću još jednom, susret 11. kola osmine finala B grupe, prvenstva Europe za košarkaše u Fuenlabradi. Partizan, koji je domaćin, igra sa Juventudom u prvoj utakmici koja je odigrana 5. decembra prošle godine u Badaloni. Juventud je na svom terenu pobeđivao. Juventud u napadu. Vode Španci 9-6. Pokazuju sudije da je to novi prekršaj košarkaša Partizana. Prva lična greška koju je napravio Šarić. Morales. Džofreza. Uz njega je bio Đorđević, ali Džofreza pogađa prvi put večeras.
i povećava prednost Juventuda na 5 poena, 11 prema 6. Mnogo prekida u ovoj utakmici. Ovoga puta sudije pokazuju da je to bio prekršaj, pravio Juan Morales. Pet prekršaja Juventuda, sedam košarkaša Partizana. Đorđević vrlo lepoj akciji postiže prve poene na večerašnjoj utakmici. Pokušaj van linije 6.25, nema pogotka. Nakić, Đorđević, trojka Đorđevića, prva trojka na večerašnjoj utakmici. Peti poen kapitena Partizana Aleksandra Đorđevića i drugo izjednačenje 11-11. Šest minuta igre je proteklo u prvom poluvremenu. Treba da izvede Rafael Giofreza. Treći poen Giofreze, prvi sa linije slobodnih bacanja. 12-11 za Juventud. I drugi put. Giofreza pogađa. Dva poena prednosti za Špance. 13-11. Koprivica. Đorđević, pa bio je tu Rebrača, nije pogodio. Giofreza, Viljakampa, još jednom Giofreza, van linije 6.25, napad Partizana. Đorđević. Šarić. Još jednom lopta do Šarića. Ne odlučuje se Šarić na šut. Još 9 sekundi do istaka napada košarkaša Partizana. I prekršaj koji je napravio. Mnogo rano je Predrag Danilović napravio tri prekršaja. Šteta šta nije pogodio Rebrača. Protiv napad Juventuda. Viljakampa. Thompson. Đorđević. Već jedan minut kako nije postignut poen ni na jednoj ni na drugoj strani. Ponovo u igru kod Juventuda vraća se akciji pod košem Juventuda. Sećate se kada nije zabeležio poene za svoju ekipu, povredio i moraće na klupu. Protiv napad Partizana, odnosno napad koji nisu realizovali Beograđani. I sada je Stevanović prvi put u igri. Carlos Ruf ne greši. Njegovi prvi pogoci. I najveća prednost u dosadašnjem toku za Juventud. 4 poena, 15-11. Nemilosrdne o Rebraču. Napad Juventuda. Viljakampa. Skok šut. Predrag Danilović sa tri lične greške kod Beograđana na liniji slobodnih bacanja. Đorđi Viljakampa, njegov peti poen. 16-11. I drugi put Viljakampa ne greši. Najefikasniji u Juventudu sa 6 poena, 17-11, 6 poena prednosti za Juventud. Danilović. Đorđević. Na trenutak se okliznuo Đorđević, ali uspio da sačuva ovu loptu. I dobra kombinacija sa Stevanovićem koji je Giofreza. Đorđević.
Nakić. Nema trojke za Nakića, koji je bio najefikasniji u prvoj utakmici sa Juventudom. 5. decembra u Badaloni Nakić je postigao ukupno 19 poena. Večeras se još nije upisao u strelce. Lopta sa strane za Juventud. Ruf. Da vidimo šta će uraditi Thompson. Lep prodor koji je učinio Prisli, ali bio je neprecizan. Harold Prisli još nije postigao ni jedan poen. 17-11, vodstvo Juventuda, gosta u večerašnjem susretu sa Partizanom. Nakić. Nema pogotka ni ovoga puta za Partizan. Villacampa. Uz njega je Đorđević, Villacampa pogađa. 8. poen Đorđija Villacampe. Stevanović. Prišao je Nakić. Još jednom pozicija za Nakića. I ovoga puta Nakić siguran. Druga trojka za Partizan. Prva Nakićeva trojka. Dobro je sprečen ovaj napad Juventuda. Nakić, Stevanović i zakucavanje Stevanovića. To je ono što voli košarkaška publika. Na moment svi su ustali sa svojih mesta. Rezultat vodstvo Juventuda 19-16. Džofreza. Thompson, Villacampa. I sam se našao pod košem Partizana. Ruf, lopta za našu ekipu. Još 9 minuta i 40 sekundi do kraja isteka prvih 20 minuta igre. Nakić. Danilović. Vrlo lepo. Sudije pokazuju da je to nova trojka za Partizan i peti pogodak Danilovića. Treća trojka Beograđana Valinije 6-25. Novo izjednačenje 19-19, treće na večerašnjoj utakmici. Džofreza, Prisli, Thompson, Ruf, još jednom Prisli, pogodak. Prvi poeni Harolda Prislija, 21-19 za Juventud. Aleksandar Đorđević. Nakić. Stevanović. Pogodak Stevanovića. Nije počeo susret Stevanović, ali od trenutka kada je ušao, kada je zamenio u ekipi Partizana Rebraču, dobro mu polazi sve za rukom. Postigao je 4 poena i lavovski deo posla obavlja u borbi pod oba koša. I u napadu i u odbrani. Villacampa. Džofreza. I to su poeni za Juventud. Prva trojka košarkaša Juventuda. Partizan je postigao 3 trojke. Rezultat 24-21 za Špance. Danilović. 7. poen Danilovića. Prisli. Uz njega su Koprivica i Nakić. Ruf. Villacampa na trenutak, brza igra Španaca. Dobro je skočio i pogodio Thompson. 4 poena Kornija Thompsona. Predrag Danilović. Vodstvo Juventuda 26-23. Đorđević. Koprivica, Đorđević. 8 sekundi do isteka napada Partizana. Van linije 6-25 pokušava Đorđević. Dobro je skočio Koprivica u napadu. Lopta za Partizan. Nakić.
Peti poen Ive Nakića. Prošetao se Nakić reketom ekipe Juventuda i smanjio prednost Španaca na samo poen 26-25. Viljakampa. Đorđević mnogo niži raspon u duelu sa Thompsonom, koji je visok 202 cm, izborio se za ovu loptu i napad Partizana. Izmena kod Beograđana, izašao je Nakić, a zamenio ga je Dragutinović. Evo podrške upućene košarkašima Partizana iz gledališta. Vlada Dragutinović, organizator igre, playmaker u ekipi Partizana. Danilović. Prekršaj na Daniloviću. Napravio ga je Viljakampa. Druga lična greška. 8 prekršaja igrača Juventuda. 10 Partizanovih košarkaša. Jedna i druga ekipa ispunile su bonus. Na liniji slobodnih bacanja Predrag Danilović prvi put, 1-1. 8. poen Danilovića. Najefikasnijeg u Partizanu. U prvom susretu protiv Juventuda Danilović je postigao 11 poena. Ovo je njegov 9. pogodak. Sada je Partizan prešao u minimalno vodstvo. 27-26. Sada na suprotnoj strani slobodna bacanja 1-1. Priprema se da izvede Viljakampa. 9. poen Đorđija Viljakampe. Najpreciznijeg u ekipi Juventuda. Ovoga puta je promašio. Njegov prvi promašaj sa linije slobodnih bacanja. Stevanović. Dragutinović. Stevanović. Prekratko. Dobro ga je blokirao visoki Karlo Struf 210 cm. I dobar prodor Viljakampe. 11 poena Viljakampe. I postigao samo 6 poena. Večeras već 11 pogodaka Viljakampe. 29-27. Koprivica. Đorđević. Dragutinović. Još jednom Đorđević Danilović. Danilović. Lep okret Danilovića. Lopta za Juventud. U početku susreta bilo je dosta prekida igre. Sudije Gerard iz Engleske i Malivo iz Francuske seckale su ovu igru. Međutim, evo već nekoliko minuta, čini mi se, sve teče po planu. Ne čuje se tako često sudijska pištaljka. U napadu Juventud. Igra je zaustavljena. Sudije pokazuju da lopta pripada košarkašima Partizana, jer neko od igrača Juventuda proveo je pod košem Beograđana više od 3 sekunde. Novi napad Partizana. Vođstvo Juventuda 29-27. Danilović. Dragutinović. Stevanović u borbi sa Rufom. Pogodak Stevanovića. 6. poen Stevanovića. Viljakampa. Ruf. Prisli. Džofreza. Thompson. Da vidimo Viljakampa šta će uraditi. I dobro je presekao napad Danilović. Brza kontra Đorđevića. Sudije sviraju samo grešku u koracima i dosuđuju loptu gostima. Ekipi Juventuda. Rezultat nerešen 29-29. Četvrto izjednačenje u dosadašnjem toku. Thompson.
nesečkaju igru, kao što je to bilo u samom početku susreta, evo sad u samom finišu, 4 minuta i 25 sekundi do kraja, poluvremena, ponovo se često oglašavaju, pogodak za Juventud sa linije slobodnih bacanja, postigao je Thompson. Oba puta Thompson pogađa, ukupno 6 poena, Corny Thompsona, najiskusnijem u ovom večerašnjem duelu, 32 godine ima. Prekršaj Villacampe. Treba biti stalno uz Danilovića, toga su svesni igrači Juventuda, i Villacampa je napravio treću ličnu grešku. Sada Villacampa kod Juventuda zajedno sa Moralesom ima po 3 prekršaja. Kod Partizana samo Danilović sa 3 lične greške. I Villacampa je otišao na klupu. Trener Manuelo Sainz odmorit će ga na trenutak. Pogodak Danilovića. 10 poena Predraga Danilovića. Drugi put na liniji slobodnih bacanja. Do sada sva 4 puta Danilović precizan. 31-31. Džofreza. Ruf. Pogodak Carlosa Rufa, njegov 4. poen. 33-31 za Juventud. 3 minuta i 45 sekundi do kraja poluvremena. Vlada Dragutinović. Dragutinović. Đorđević. Igraju košarkaši Partizana na dug napad. Lepa akcija Đorđevića, još lepši 7. pogodak kapitena Partizana Aleksandra Đorđevića. I novo izjednačenje, 33-33. Rafael Džofreza, Thompson. Uz njega je Stevanović. Rafael Džofreza. Valin je 6-25. Pogađa koji vode 36-33. Đorđević u igri zamenio Villacampu koji ima 3 prekršaja, ušao je pre nekoliko minuta, napravio je Pardo prvi prekršaj. Danilović, 12. poen Danilovića, 3. put na liniji slobodnih bacanja Danilović. Poen prednosti za Juventud, 36-35. Prešao je Danilović brojku poena koje je postigao u prvom susretu u Badaloni, ukupno tada je zabeležio, a večeras 13. Partizan u napadu, raspoloženi Danilović, njegov 15. poen. Sada minimalna prednost za Partizan, 37-36. Thompson. Džofreza. Prisli, Džofreza. Dobro su pokriveni igrači Juventuda. I evo, vidite, na trenutak je uspeo Dragutinović da spreči pogodak. Međutim, trojka za košarkaše Juventuda. 3. pogodak van linije, 6-25. I rezultat 39-37. Đorđević. Stevanović. Pogodak Stevanovića. 8 poena Zorana Stevanovića. I novo izjednačenje. 39-39. Izjednačena igra, što i sam rezultat govori.
Uspeo je Viljakampa, ne, to je bio Rafael Džofreza da prođe pored Stevanovića. Deveti poen Džofreze i vodstvo Juventuda 41-39, 50 sekundi do kraja poluvremena. Đorđević. Đorđević. Bilo je izjednačeno i u pogledu prekršaja. 12-12. Aleksandar Đorđević. Osmi poen Đorđevića. Prvi sa linije slobodnih bacanja. Još jedan pokušaj. Devet poena Đorđevića i novo izjednačenje 41-41. Lepa akcija i pogoda koji je postigao Prisli. Dva poena, manji broj gledalaca, jer dvorana Fernando Martin i ne može više da primi od 4.500 posmatrača. Nije ništa manje bučno i ovoga puta mnogo više na strani domaćeg tima, a to je naš beogradski Partizan. Dragutinović, 26 sekundi do kraja poluvremena. Dragutinović, još 12 sekundi za napad Partizana. Pokušaj Dragutinovića da zabeleži trojku. Dobro je skočio Danilović, da, to je on. Evo Đorđevića, još 14 sekundi do završetka prvog poluvremena. Đorđević, oteo mu je prosto Carlos Rufovu. Đorđević, jednom je sa linije slobodnih bacanja oba puta bio precizan. Deseti poen. Još jedan pokušaj Đorđevića. Jedanaest poena Đorđevića i novo izjednačenje 43-43. Svakog trenutka oglasit će se sirena. Nema pogotka za Juventud. Odlična blokada Koprivice. I sirena je oglasila da je prvo poluvreme susret 1000 gledalaca, što je i kapacitet ove velelepne dvorane. Bilo je to podbacivanje u kome su košarkaši Partizana uzeli loptu i vrlo lep prodor Đorđevića i njegov 13. poen. Juventud u napadu. Igru će ubaciti Juan Morales. Prisli pa Thompson. Džofreza. Uz njega je Danilović i pokušao je Morales. Napravljen je prvi prekršaj u dva slobodna bacanja. Treba da izvede Juan Morales. Promašaj Moralesa koji se još nije upisao u strelce. Prvi minut drugog poluvremena i drugi put Morales neefikasan. Rezultat ostaje vodstvo Partizana 45-43. Đorđević je bio taj koji je postigao dva poena u nastavku utakmice. Danilović. Danilović. Prekratko je to bilo Željko Rebrača. Prisli. Rafael Džofreza. Morales. Džofreza. Bio je tu Danilović. Stigao je Danilović u prvom poluvremenu 15 poena. Najefikasniji je bio. Jedanesti poen Džofreze. Drugi put na liniji slobodnih bacanja Džofreza. Promašaj iz drugog pokušaja. Nije uspeo da uhvati loptu Morales i ona pripada španskim igračima. Morales. Thompson. Džofreza.
Sad će Morales uraditi, nema pogotka i još jedan napad Juventuda. Joe Freza. Prisli. Dobro je odigrao Stevanović. Istrčao je pred Thompsona, oduzeo ovu loptu. Pokošan je i Malivo iz Francuske. Bio drugi prekršaj Prislija. Drugi pokušaj Đorđevića. Oba puta Đorđević vrlo smiren, siguran i tekako mnogo to znači za igru Partizana. Odlično je presekao napad, visoki, korpulentni Stevanović i pogodak Stevanovića. Prvi poeni Zorana Stevanovića u nastavku utakmice. Još jedan prekršaj košarkaša Partizan. Joe Freza. Prvi pogodci Đorđija Parda. Vodstvo Partizana 49-46. Tri poena prednosti za Partizan. Nakić. Pogodak Nakića. Njegova druga trojka, ukupno 8 poena Nakića. Četvrta trojka za Partizan. U prvom susretu šut za 3 poena u ekipi Partizana iznosio je 35%. Od 17 pokušaja 6 puta su bili precizni Beograđani. Vlada Dragutinović. 52-46, najveća prednost Partizana u dosadašnjem toku susreta. Nakić. Nakić, još 9 sekundi do isteka napada Partizana. Stevanović, vrlo lepa akcija Stevanovića, Đorđevića i Dragutinović je postigao prve poene. Prvi poeni Vladimira Dragutinovića, 54-46, 8 poena prednosti za Partizan. Dragutinović, dobro je počeo Partizan u nastavku. Egzibicija Đorđevića, sada najefikasnijeg u dosadašnjem toku susreta, postigao je Đorđević ukupno 17 poena i 46. To je najveća razlika koja je bila u dosadašnjem toku susreta. Razigrana brza igra mlađanih Partizanovih igrača. Evo još jedne greške samo na trenutak. Ali nepropisno je zaustavljena. Nije bio siguran, efikasan, nije postigao ni jedan poen u dosadašnjem toku. I ovoga puta greši. Treća nula, da tako kažemo, za Moralesa. Rezultat nepromenjen, 56-46. Stevanović. Skočio je Stevanović, sudije su svirale. Lopta za Partizan. Dragutinović. U duelu sa Stevanovićem, kog centra Corny Thompsona. Nakić. Van linije 6.25. Za malo neprecizan. Brza kontra Juventuda i pogodci Viljakampe, prvi u nastavku utakmice. Ukupno 16 poena Đorđija Viljakampe. Dragutinović. 5 minuta igre u drugom poluvremenu je proteklo. Zoran Stevanović, Ivo Nakić. Aleksandar Đorđević, bio je to i prekršaj, ali poeni za Partizan. 19 pogodaka Aleksandra Đorđevića, 12 je postigao u prvoj utakmici u Badaloni 5. decembra prošle godine, kada je Partizan izgubio 76-79. Da li su na putu revanša Beograđani, osvajanju nova dva boda koji bi im i tekako značila u borbi za plasman među prve 4 ekipe u B grupi osmine finala prvenstva Evrope. Partizan u napadu.
58-48. Vodstvo Partizana. Đorđević. Dragutinović. Stevanović. Šteta. Izgubio je loptu Viljakampa. Bio je to Pardo. Brzi prodor i pogodak Đorđevića. 21. poen Đorđevića. 12 poena prednosti za Partizan. 60-48. 14 minuta i 20 sekundi do kraja utakmice. Viljakampa. Pogodak, 2 poena. Prva lična greška Rebrače u nastavku. Dodatno slobodno bacanje Viljakampa je iskoristio. Postigao 19 poena, najefikasnije u ekipi Juventuda. A kod Partizana to je kapiten Aleksandar Đorđević sa 21 poenom. Dragutinović. Rebrača. Bori se Nakić da dođe do lopte i pogrešio je. Pogrešio je mladi Rebrača. Sudija Malivo iz Francuske pokazuje da lopta sa strane pripada igračima Juventuda. Viljakampa. Džofreza. Prudo. Viljakampa. Kao da je to bio i prekršaj Viljakampe na Dragutinoviću, ali zato Rafael Džofreza postiže svoj 13. poen. Smanjuje prednost Partizana na 7 poena, 60-53. Nakić, Stevanović. Nakić. Đorđević. Mala egzibicija Đorđevića, Nakić. Pogrešio je Nakić u koracima. Pokazuje sudija iz Engleske Gerard da je to lopta za Juventud. Tačno 13 minuta do kraja utakmice 11. kola osmine finala B grupe. Susreta Partizan Juventud. Prekršaj u napadu napravio je Thompson. Druga lična greška. Jedini igrač sa 4 prekršaja. Danilović je u prvom poluvremenu postigao 15 poena. Dobro bi bilo da izdrži bez pravljenja prekršaja u nastavku utakmice, jer njegovo iskustvo, njegova virtuoznost u igri bit će itekako potrebna u ovom odlučujućem susretu. Dobro je iskočio Thompson, ali uhvatio je loptu Koprivica. Đorđević. Danilović. Dragutinović. Mirna igra Partizanovih igrača. Imaju vremena do isteka ovoga napada, još 13 sekundi. Idu na duge kombinacije. Danilović van linije, 6.25, i prekršaj Stevanovića. Corny Thompson. Uhvatili su Jugosloveni ovu loptu. Đorđević. Uz Đorđević je Džofreza. Stevanović. Ispunili su bonus košarkaši Partizana. Danilović. U velikom duelu Stevanović sa Thompsonom. Šteta. Nema poena za našu ekipu. Silovit prodor Thompsona. Ovo niko nije mogao da zaustavi. 9 pogodaka Cornija Thompsona i 5 poena prednosti. Vodstvo Partizana 60-55. Koprivica, Dragutinović. Još jednom Koprivica. Stevanović. Dragutinović. Novih 30 sekundi za napad Partizana. Danilović mora da bude oprezan, da pazi, da ne napravi grešku, jer u tom slučaju bio bi to njegov 5. prekršaj i morao bi da napusti igru. Evo vidite,
bio je na trenutak nesmotren i lopta je u autu, pripada košarkašima Juventuda. U napadu španski igrači. Rafael Jofreza, Villacampa. Najefikasnije Villacampa u ekipi Juventuda, postigao je 19 poena. Još jednom lopta do Jofreze, pokušao je van linije, 6-25 i zabeležio trojku Prisli. Njegova druga trojka, ukupno 10 poena, četvrta za košarkaše Juventuda, koliko su u dosadašnjem toku postigli i Partizanovi igrači. Dragutinović, rezultat 60-58, vodstvo Partizana. Dragutinović, Koprivica, Dragutinović, da li će on sada pogoditi? Ne. I napravio je Dragutinović prekršaj u napadu. Dobro je to video sudija Gerard iz Engleske. To je treća lična greška Dragutinovića. Ipak sa zapisničkog stola pokazuju da je to četvrti prekršaj, ne znam gde su ga pronašle sudije za zapisničkim stolom, po mojoj evidenciji to nije tako. Možda sada ovoga trenutka Francuz Malivo želi da se iskupi i pokazuje da je to prekršaj. Jofreze, Partizan ima novi napad, samo dva poena prednosti za Beograđane. Partizan koji se odlično bori, odlično igra, grčevito pokušava da u ovoj utakmici izbori što bolje pozicije za šut, kako u napadu, tako da što bolje postavi odbranu pod svojim košem i da eventualno dođe do osvajanja nova dva boda. U ovom susretu Abija u ekipi Juventuda, a kod Partizana Danilović i Dragutinović imaju četiri lične greške. Đorđević, Danilović, odlično Daniloviću, nova trojka košarkaša Partizana, ukupno 18 pogodak Danilovića, peta trojka za Partizana. Na drugoj strani Thompson je postigao 11. poen i rezultat je 63-60. Osam minuta i 43 sekunde do kraja. Ekipa Juventuda u napadu. Rafael Jofreza. Pardo. Jofreza. Jofreza još jednom. Šta će uraditi Pardo? Thompson. Igra je zaustavljena, 20 sekundi do kraja. Thompson treći put na liniji slobodnih bacanja. Do sada je bio siguran. Njegov prvi promašaj. Postigao je 11 poena Thompson. Nepromenjen rezultat, 3 poena prednosti za Partizan. 8 minuta do kraja. Danilović, Koprivica. Danilović. Uz njega je Jofreza, Dragutinović, pogoda Dragutinovića, četvrti poen Dragutinovića. Setimo se kako je dobro, odlično Dragutinović igrao u Milanu protiv Philipsa, postigao čak 4 trojke, ukupno 14 poena. Rezultat je ovde u Madridu 65-60 u susretu Partizana i Juventuda, vodstvo Partizana. Lopta za Partizan. Đorđević. Koprivica. Ne žuri Koprivica, Dragutinović. Još 20 sekundi za napad Partizana. Organizuje igru svojih drugova Dragutinović sa Đorđevićem. Odlučio se Đorđević na šut i pogodio. 23. poen Aleksandra Đorđevića, 7 poena prednosti za Beograđane. Dobro je, Stevanović skače i hvata.
67-60 vodstvo Partizana. 6 minuta i 50 sekundi do kraja. Dragutinović, Đorđević, Danilović, Danilović, uz njega je Pardo, visok skok šut Danilovića. 20. poen Danilovića, 9 poena prednosti za Partizan, 69-60. Prekršaj pravi Slaviša Koprivica. Treća lična greška Slaviše Koprivice. Prva u drugom poluvremenu. 6 minuta i 23 sekunde. Ima još dosta, mnogo da se igra. Rafael Giofreza. Drugi pokušaj. I ovoga puta Giofreza siguran. 69-62 vodi Partizan. Publika ne posustaje i to je dobro. Ova podrška mnogo znači Partizanovim igračima. U ovim trenucima Partizan kao da igra kod kuće u Beogradu u svom pioniru. Vodi Partizan sa 7 poena, 69-62. Igra je na trenutak zaustavljena. Izmena u španskoj ekipi. Ušao je Tomas Giofreza, a izašao je iz igre Rafael Giofreza. Danilović. Uz njega je Rafael. Ne, bio je uz njega Pardo, a prekršao je samo što je ušao u igru, napravio je Tomas Giofreza. U drugom poluvremenu Partizan je napravio 11 prekršaja, a Juventud 7. Danilović, šteta. Villacampa. Pogodak Villacampe. 21. poen najefikasnijeg španskog košarkaša. 69-64. 5 minuta i 40 sekundi do kraja utakmice. Koprivica, Dragutinović. Svirano je nešto pod košem Juventuda. 5,5 minuta do kraja utakmice. 69-64. Prisli. Thompson. Dobro su pokriveni igrači Juventuda, nema kome da se uputi lopta. Van linije 6.25, prekratko, dobro je skočio Danilović i loptu uhvatio Đorđević. Dragutinović. Smiruje igru Dragutinović, nema potrebe za bilo kakvom žurbom. Stevanović. Dragutinović. Još 15 sekundi za napad. Stevanović. U skoku sa 1 sa linije slobodnih bacanja treba da izvede Prisli. Postigao je ukupno 10 poena, od toga 2 trojke. Ipak 11. poen Prislija, koji je prvi put na liniji slobodnih bacanja u večerašnjem susretu 11. kola osmine finala B grupe. Ovde u predgrađu Madrida, u Fuenlabradi, u dvorani Fernando Martin. Pogodio je i drugi put Prisli, ukupno njegovih 12 poena i samo 3 poena prednosti za Partizan. 69-66. Podsjetit ću vas, u prvoj utakmici Partizan je poražen od Juventuda u Badaloni rezultatom 76-79. Danilović, dobra blokada. Ovoga puta Prisli ga je nadmudrio i napad Juventuda. Šta je sve savladao i postigao prve poene za Juventud. Tomas Giofreza, njegovi prvi pogoci, ne pogoci za Juventud. I samo poen prednosti za Partizan. 69-68. 4 minuta i 10 sekundi. Prekršaj napravljena Koprivicom.
Prislija. Slaviša Koprivica. Vrlo dobro. Peti poen Koprivice. Drugi put na liniji slobodnih bacanja Koprivica. Smireno postiže i šesti poen i vodstvo Partizana povećava na 3 poena 71-68. Odlično je odigrao Stevanović. Vidjeli ste kako je prosto skinuo ovu loptu nad visokim korpulentnim Thompsonom i Partizan u novom napadu. 71-68. Đorđević. Danilović. Uz njega je Pardo. Prišao je Dragutinović. Dragutinović. Evo vidjeli ste novi prekršaj igrača Juventuda, Tomas Džofreza. Druga lična greška Tomasa Džofreze. Deveti prekršaj košarkaša Juventuda. Biće potrebno, koliko vidim sa ove komentatorske pozicije, da se obriše parket, jer od klizavog parketa postoji mogućnost povrede. No da vidimo Đorđević, promašaj Đorđevića. Njegov prvi promašaj sa linije slobodnih bacanja, postigao je ukupno 23 poena, najefikasnije u ekipi Partizana. 3 minuta i 25 sekundi do kraja, 71-68 za Partizan. Vilja Kampa, najefikasniji u Juventudu. I nije bilo teško Pardi da postigne četvrti poen. Prosto su se sklonili Beograđani ne bili da ne naprave neki prekršaj. Samo poen prednosti za Partizan. 71-70. Poslednja 3 minuta utakmice. Dobro su skočili, ali Slaviša Koprivica, ali to je prekršaj. Prekršaj, sudije su morale da sviraju ovo. Morale su da sviraju sudije Gerard i Malivo. I reagovao je Aleksandar Đorđević i evo ovo što nismo želeli, dosuđuje sudija Gerard iz Engleske. Ako se ne varam, pored prekršaja, jednu od 4 vodeće pozicije u B grupi, Juventud je praktično nedostižan ili u vodstvu sa 19 poena. Na liniji slobodnih bacanja Pardo ne greši, njegov peti poen. Još jedan pokušaj. I prvo izjednačenje u drugom poluvremenu. 71-71. U prvi 20 minuta bilo je čak 9 puta izjednačeno. I vodstvo, prvo vodstvo, 2 minuta i 51 sekundi do kraja utakmice. Vodstvo za Juventud 72-71. Ali evo sad ono o čemu sam govorio. Podsjetit ću vas, bio je prekršaj koji je napravio, verovatno iznerviran, izgubio je koncentraciju Aleksandar Đorđević, jer sudije i po mojoj ocjeni nisu svirale očigledan prekršaj koji su napravili igrači Juventuda nad košarkašima Partizana. Taj prekršaj je dosuđen, kažem, Đorđeviću, a onda reagovala je i klupa Partizana i dosuđena tehnička greška i od 4 slobodna bacanja vidjeli ste... Iskoristio je Pardo 3. U napadu Juventud koji vodi sa 73-71. Pardo. Nema ko da skoči. Još jedan prekršaj Đorđevića. Još jedan prekršaj kapitena Partizana Aleksandra Đorđevića. I on je prvi igrač koji zbog 5 prekršaja... Na 2 minuta i 31 sekund pre kraja utakmice mora da napusti igru. Đorđević, koji je najefikasniji u dosadašnjem toku susreta, postigao je 23 poena. 38. minut utakmice. Đorđević van igre zbog 5 prekršaja. Slobodna bacanja 1-1. Koriste to španski košarkaši.
74-71 vodstvo Juventuda. I drugi put bez greške slobodna bacanja izvodi Pardo i pogađa. Sada se Pardo u drugom poluvremenu probudio. Da li je on tajno oruže trenera Manuela Lolo Sainza? Vidjet ćemo rezultat 75-71. Šteta, šteta. Ipak izborio se Danilović za ovu loptu koja pripada Juventudu. Lopta pripada Juventudu. Danilović nije uspeo i pored velikog požrtvovanja, želje da uhvati ovu loptu, da ne ode u aut, nije uspeo da to spreči i lopta pripada španskim košarkašima koji vode 75-71, 2 minuta i 10 sekundi do kraja utakmice. Joe Freza, Frisley, Thompson, svirano je pod košem Partizana i prekršaj je to Villacampe. Dragutinović, minuti 56 sekundi do kraja, vodi Juventud 75-71. Kako bi bile potrebne Partizanove trojke u ovim trenucima sada, da vidimo Koprivicu. I nema pogotka, izborio se za loptu Stevanović i napravljen je prekršaj na Stevanoviću. Dobro je u zadnjem momentu sprečio je Stevanović samoga sebe, tako da kažem, poštovani gledalci, da i on ne napravi neki prekršaj, jer sigurno da je bio revoltiran postupkom košarkaša Juventuda u ovoj odlučujućoj presudnoj borbi pod košem španskih košarkaša i Zoran Stevanović na liniji slobodnih bacanja. Jedan za jedan. Šteta. Nema toliko potrebne koncentracije koja je krasila Partizanove igrače kod izvođenja slobodnih bacanja na prošloj utakmici u Milanu protiv Philipsa, koju je Partizan režio u svoju korist sa 94-89. No da vidimo, još minuti i 25 sekundi do kraja susreta između Partizana i Juventuda. U Fuenlabradi vodi Juventud 75-71. Thompson. Dobro je Stevanoviću. Dragutinović. Nakić. Dragutinović. Lopta za Juventud. Još tačno 58 sekundi. 4 poena prednosti za Juventud. Da li će uspeti Španci da sačuvaju ovu prednost od 4 poena? Njima se sad ne žure. Ono što jedino preostaje Partizanovim igračima u finišu susreta, to je da prekršajima eventualno zaustave Špance u njihovoj igri. 49 i praktično sada je pred Beograđanima imperativ pobede u ovom susretu, jer nije dovoljna samo pobeda, treba i to reći, već prednost veća od 8 poena i onda Beograđani mogu da se nadaju uz eventualno još jednom da osvoje 2 boda ulasku u četvrtfinale. No ima ovde još da se igra. 46 sekundi do kraja. 4 poena prednosti za Juventud. Danilović. Nakić. Trojka Nakića. Pogodak Nakića. Bravo Nakiću. Delirium oduševljenja. Treća trojka Nakića, šesta za Partizan. Samo poen prednosti za Juventud. 25 sekundi do kraja utakmice. 75-74. Niko ne sedi više na klupi Partizana. Treneri Obradović i Gašić komanduju igrom. Prekršaj napravio ga je Dragutinović. Dragutinović, drugi igrač kod Partizana koji zbog 5 prekršaja mora da napusti igru. Još samo 13 sekundi do kraja. 40. minut utakmice. Dragutinović odlazi na klupu i sprema se da uđe prvi put u igru mladi 20-godišnjak Nikola Lončar. Da vidimo šta će biti još do kraja ovoga susreta. Publika španska je u, mogu slobodno tako da kažem, poštovani gledalci, nemojte mi to zameriti, u pravom delirijumu.
želi svojim bodrinjem, svojom podrškom, svojim navijenjem da pomogne igračima Partizana da osvoje bodove. No vidjet ćemo da li će to poći za ruku. Na liniji slobodnih bacanja Tomas Gofreza postigao je do sada samo 2 poena. Njegova prva izvođenja slobodnih bacanja. Nema pogotka, vidjelo se to odmah. Lopta za Partizan, još 10 sekundi za napad Partizana. Nakić, šta će uraditi Nakić? Koprivica, pod košem i... Ne, nema pogotka! Bio je Istevanović tu, svirano je. 3 sekunde do kraja, poštovani gledalci. Košarkaši Juventusa su napravili prekršaj u odlučujućem trenutku. Pokazuje sudija Malivo iz Francuske da je to, da su to 2 sloboda bacanja. I 4. prekršaj koji je napravio Giorgio Pardo. Giorgio Pardo koji je postigao 8 poena, svih 8 pogodaka u drugom poluvremenu. 3 sekunde i 400 do kraja. 75-74 vodstvo Juventuda. Hoće li Partizan uspjeti da sa linije slobodnih bacanja u samom finišu, u uzbudljivoj, neizvesnoj, uzbudljivoj završnici osvoji i tekako važne bodove, zabeleži pobedu i tako se revanšira španskoj ekipi Juventud iz Badalone, od koje su, ponovit ću to još jednom, u prvoj utakmici 5. decembra u Juventud, u Badaloni, izvinite, izgubili sa rezultatom 76-79. Juventud je do sada pretrpao samo jedan poraz i to kod kuće ovdje u Španiji, u Badaloni, od ekipe Philipsa u 9. kolu 23. januara ove godine. Podsjetit ću vas u utakmici koju ste imali kao snimak mogućnost da pratite. Prošloga četvrtka Partizan je u Milanu savladao Philips. Da li je na putu da sada preko Stevanovića, kome su potrebni itekako smireni nervi, da odluči 2 bacanja Zorana Stevanovića. Pogodak Stevanovića! 75-75. Drugo izjednačenje rezultata u drugom poluvremenu, što možda i nije toliko bitno, ali i tekako važni pogoci Stevanovića. 11 poena Stevanovića, koji ima pravo na još jedan pokušaj. I pogodak Stevanovića! 76-75, poštovani gledalci. Napad Juventuda. Nema pogotka, odlična rampa i kraj utakmice. Nema dileme više. Košarkaši Partizana u 11. kolu osmine finala B grupe prvenstva Evrope. Ovdje u gostima, da tako kažem, ali ipak na svom terenu u Fuenlabradi, savladali su ekipu Juventuda vodeću u B grupi rezultatom 76-75 u finišu susreta koji sigurno odavno nije viđen ovdje. Svi u zaslužnom zagrljaju, ko se sve tu nije našao, da zagrli, da poljubi, da mu poželi sreću mladom 20-godišnjem Zoranu Stevanoviću, koji je tako krunisao veliki uspjeh, veliku pobjedu i triumf košarkaša Partizana u Fuenlabradi, ovdje u predgrađu Madrida. Savladan je Juventud, 76-75, poluvreme nerešeno 43-43. A idućeg četvrtka, poštovani gledalci, na ovom istom terenu, u 12. kolu, Partizan kao domaćin dočekuje ekipu Bajera 04 iz Leverkusena. Beograđani su pozdravljeni, kao što ste mogli i sami da vidite, pravim ovacijama. Preko 4.500 gledalaca je oduševljeno, jer je navijalo zdušno, zasluženo. Pripala je pobjeda i 2 nova boda Partizanu. Poštovani gledalci, toliko. Evo Beograđana još jednom na parketu dvorane Fernando Martin da pozdrave gledalce koji su im, čini mi se, toliko pomogli u ovom uzbudljivom finišu. Najefikasniji Partizanu bio je kapiten Aleksandar Đorđević sa 23 poena, Danilović je postigao 20 i tako redom. 2 nova vredna boda su osvojena. Toliko možda...